U Bosni i Hercegovini u toku ispitivanje 8 osoba koje su uhapsili pripadnici SIPE zbog sumnje da su počinili zločin protiv čovječnosti na području opštine Rogatica. Osumnjičeni su da su kao pripadnici snaga Vojske Republike Srpske u septembru 1992. godine naoružani automatskim naoružanjem vršili progon bošnjačkog civilnog stanovništva iz više sela, uključujući sela Vragolovi, Golubovići i Karačići. Nakon ispitivanja osumnjičenih, tužilac će odlučiti o pokretanju prijedloga za određivanje mjere pritvora.